Ukoliko neovlaštenim fotografisanjem ili snimanjem ometate ili sprečavate državnog službenika u obavljanju funkcije, možete biti kažnjeni u iznosu od 500 do 1500 maraka ili dobiti kaznu zatvora od 60 dana. Novost je da će upozoreno lice kojem je usmeno naređeno da prestane ometanje, a ono ipak nastavi snimati, po hitnom postupku biti sprovedeno u sud. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske uvjerava da će doći do određenih izmjena, te da se ovim zakonom ne ugrožava već štiti rad medija. To nije samo za policijskog službenika, već evo i za vas, novinare, na kraju predstavnike medija koji radite svoj posao, ako vas neko ometa na takav način, može da odgovara za to. Zakon se nalazi u nacrtu, bit će javna rasprava, nije ovdje izmišljena topla voda, ovdje su prepisana zakonska rješenja i nekih država i susjedstva koje su i članice Evropske unije. Iz Transparency International pozvali su MUP Republike Srpske da povuče sporni nacrt na doradu. Ističu da je nejasna zakonska odredba koja propisuje 100 kaznu zatvora put ka ozakonjenju represije. Neće nikako biti dobar znak za naše stanje, naše demokratije ako se usvoji jedna ovakva izmjena. I mi čak smatramo da je poražavajuće da uopšte takav jedan prijedlog bude i u skupštinskoj raspravi. Da je najbolje rješenje da se sam nacrt odmah povuče. Klub novinara Banja Luka i Upravni odbor Udruženja BH Novinari zatražili su od entitetske vlade da se iz skupštinske procedure povuče sporni nacrt, jer ugrožava osnovna ljudska prava i onemogućava novinarima da rade svoj posao. Pozivamo sve međunarodne organizacije od OSCE-a, Evropske unije, Evropske komisije u Bosni i Hercegovini i Savjeta Evrope da analiziraju detaljno ovakav jedan predložen zakon i da se oglase javno i iskažu svoj stav i tako na taj način napravi dodatni pritisak na izvršnu i zakonodavnu vlast u Republici Srpskoj. Ja ne znam kuda ovo vodi, odnosno u potpunu represiju, potpuni totalitarizam, diktaturu. Pa vidjet ćemo, ali nažalost, u ovom momentu konstelacija političkih odnosa u RS-u je takva da oni imaju dovoljan broj ruku da bilo što izglasaju. U svakom demokratskom društvu nedopustivo je vršiti represiju i onemogućavati rad medijske zajednice.